Želimo vam još jednom dobro jutro, vrijeme za pregled štampe, pa da vidimo kakva je to društveno, politička i ekonomska slika u našim medijima. Dan u današnjem izdanju donosi Vukotiću za putovanje 79.000 eura, Rajkoviću otpremnina 415.000 eura. Dokumentacija u koju je Dan imao uvid pokazuje kako su godinama bivši članovi odbora direktora Plantaža punili džepove novcem građana. Žičarom spajaju Boku i Lovćem postavljen kamen temeljac za ovaj projekat. Biden, Crna Gora da ubrza reforme. I SDT ispituje dodjelu 800.000 eura profesorima. Naslovnica Vijesti ovog jutra, trasiranje puta za vanredne izbore DPS i SDP još utvrđuju da li će predložiti skraćenje mandata Skupštini ili izglasavanje nepovjerenja vladi. Ministar prosvjete Miomir Vojinović za Vijesti, vjeronauci nije mjesto u školi. Šef evropske diplomatije Josep Borelj za Vijesti u intervju izbor sudija i tužilaca nedovoljan za napredak. I određeno zadržavanje petorici bivših članova odbora direktora Plantaža, milionska šteta, konačnu cifru još utvrđuju. Pobjeda u današnjem broju donosi Crnogorski dan, sve narodni, 13. julski ustanak, vrijeme prkosa i vječnog ponosa. U prazničnom broju Đukanović Crna Gora u riziku da propusti šansu za članstvo u Evropskoj uniji. Oni donose intervju sa ministrom financija Aleksandrom Damjanovićem. Aranžman sa MMF-om je na dugom štapu. Beogradska politika ovog jutra, treba li izborni cenzus vratiti na 5%? Iz opozicione stranke Slobode u toj zemlji pravde zalažu se da izborni prag za koalicije bude viši nego za stranke koje nastupaju samostalno i da se poveća linearno za svaku sljedeću članicu. Elon Musk ismijava Twitter na Twitteru u srednjim školama, gotovo 12.000 mjesta više nego budućih prvaka. Večernje novosti u današnjem broju donose nova vlada do 15. augusta, dva imena za premijera. Aca i Filip nerazdvojni i u pogibiji, tijela dvojice Ubljana nađena u Savi. Pa da predstavimo sagovornike. Sa nama su ovog jutra Nina Pantović iz NVO Jednako. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu i da čestitam svima ovaj praznik. I sa nama je Nikola Goranović, funkcioner Nove srpske demokratije. Gospodine Goranoviću, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu i pozdrav svim gledaocima. Pa da započnemo ovaj razgovor od vas, gospodine Goranoviću. Naravno, obilježavamo danas 13. jul, dan državnosti Crne Gore i dan kada se obilježava godišnjica 13. julskog ustanka. Upravo ti dani protiču na način što se nastavljaju afere vezano za hapšenje direktora nekadašnjih upravnog odbora Plantaža. Dan danas donosi priču o tome da su Vukotiću za putovanje opredjeljeni 79.000 eura, Rajkoviću 415.000 eura. Da li je ovo samo jedan kamičak u mozaiku jedne opšte pljačke državnih preduzeća koji ćemo, nadam se, u nastavku možete gledati? Pa svakako, apsolutno je to tako. Možemo da vidimo da se to u ovog momenta dešava sa Plantažama. Naravno, to bi trebalo, te istrage bi trebalo sprovesti u svim državnim kompanijama, posebno onim gubitašima. Kao što vidimo, Plantaže nisu bile po tim knjigovodstvenim, nisu bile gubitaš, međutim, vidjeli smo na koji način su oni to knjižili, kako su oni predstavljali da je u toj kompaniji dobitak. Međutim, ono što je naravno najporaznije u cijeloj toj situaciji jeste kada vidimo ko su ti ljudi koji su jeli uhapšeni i za koji se terete za ta zlodjela. Vidimo da je to gospodin Vukotić koji je bio, može se reći, kreator ekonomske politike Crne Gore, glavni ekonomski stručnjak bivšeg režima. Također gospodin Mihajlović koji je također prepoznat kao jedan veliki ekspert ekonomski koji je bio profesor na ekonomskom fakultetu. Nažalost, to su ljudi koji bi trebalo da su primjer u ovome društvu, a vidimo za šta se oni sumnjiče i čime su se vjerovatno bavili. To je ono što je uopšte ne iznenađuje, zato što ako pogledamo da su u Crnoj Gori do sada, naravno, bit će mnogo i mnogo hapšenja, nadamo se,
ali vidimo da su ranije hapšen gospodin Marović koji je bio predsjednik Skupštine, Blažo Jovanović, predsjednik Privrednog suda, Vesna Medenica, predsjednica Vrhovnog suda, praktično gospodin koji je bio na čelu penzijskog fonda. Vidimo da su to sve ključne pozicije izvršne vlasti u Crnoj Gori i naravno to je ono pokazatelj da je bukvalno Crnom Gorom vladala jedna organizovana grupa koja je sve radila samo da obogati svoje džepove, a što je išlo na štetu građana. Nastavit ćemo, hvala vam puno. Gospođo Pantović, evo da prokomentarišemo i sa vama isto ova najaktuelnija dešavanja. Sinoć je predsjednik države Milo Đukanović gostovao na nacionalnom servisu i tu je odgovarao na brojna pitanja u tom intervju. Jedna su se ticala upravo ove teme oko hapšenja članova odbora, direktora Plantaža. Meni je zanimljiva njegova izjava u kojoj je kazao da ukoliko se ovi ljudi koji su trenutno procesuirani, ako ne bude pravosnažna presuda, da će neko morati da odgovara zbog toga što su oni hapšeni, isto tako u slučaju Medenice. Da li je takve izjave slične imao predsjednik države u nekim drugim sudskim postupcima koji nisu bili vezani za njemu bliske ljude, kako partijski, tako i evo ideološki? Gospodin Vukotić je, kao što je gospodin Goranović rekao, negdje kreator crnogorske ekonomije u posljednjih 30 godina. Dakle, jasno je da je to, kao što je prije nekoliko godina nazivana, jedna hobotnica i da oni imaju pipke svuda. Ono što ja ne bih prerano donosila zaključke, tačno je, tužilaštvo je počelo da radi i to je i funkcija tužilaštva i treba da rade svoj posao. Da li će neko odgovarati ako oni slučajno budu bespravno osuđeni ili optuženi, to neka ostane da se vidi. Hajde da mi sada krenemo to da radimo i da krenemo da se bavimo ovakvim slučajevima. Ako smo mogli da dajemo odštete za razne kriminalce i za razne pošasti koje su pogađale Crnu Goru, onda ćemo ući u taj rizik da krenemo u istragu ovakvih ljudi, ovakvih imena i ovakvih afera koje su prolazile Crnom Gorom. Ono što bih ja voljela jutros da kažem jeste da kao neko ko svakodnevno ima kontakt sa mladim ljudima, priča sa njima i radi, jeste da mladi ljudi imaju otpor da slušaju ovakve stvari. Imaju otpor na to kada im pomenete da je neko uhapšen. Oni već u startu misle da je to samo predstava za javnost, da je to predstava da se ljudi malo umire i da ne razmišljaju 7-8 dana o tome. Da li je tako? Evo vidimo uvijek kada se dese neke stvari, turbulencije na političkim scenama, unazad pola godine mi odmah posle dva dana imamo neko uhapšenje. Da li su upravo i takve neke analize i zaključci opravdani? Po meni jesu, zato što vi uradite jednu veliku stvar gdje očekujete da vam svi tapšu, a vamo iza kulisa se uradi pet loših stvari. Ne optužujem nikoga, samo želim na vrijeme da upozorim da treba razmišljati dugoročno, a ne stvarati tako te male fame da bi ljudi ono kao išli uz vas. Zaista moram da napomenem da je ključno da sada odredimo kojim ćemo temama da se bavimo koje će nas stvarno odvesti u razvoj. Hvala vam, gospođo Pantović. Gospodine Goranoviću, Đukanović je u intervju govorio o aktuelnoj političkoj krizi. DPS je najavio otkazivanje podrške manjinskoj vladi koju sada podržava većinom glasova u parlamentu. Međutim, nije jasno naznačeno da li će to biti konkretno glasanje o nepovjerenju vladi, već je rečeno neke pravne procedure. Juče smo mogli da saznamo da oni namjeravaju da obave neke razgovore sa ostatkom parlamentarne većine kako bi pronašli partnere, vjerovatno, za vršenje vlasti. Kako vidite cijelu tu situaciju? Da li će doći do rušenja Abazovićevog kabineta u narednim danima? Da li nas možda čekaju vanredni izbori? Pa očigledno je da po izjavama gospodina Đukanovića i po nekim šturim saopštenjima Demokratske partije socijalista, očigledno je ono što svi znamo, to je da su oni izgubili moć i da oni prosto ne mogu sami da utiču i da kreiraju političke procese kako su to navikli. Znamo da su oni bili pritisnuti od strane svog dijela javnosti koji su njihovi podržavaoci,
da prosto ne mogu da prihvate tu činjenicu da će ta vlada koju oni podržavaju potpisati temeljni ugovor. I onda su oni, našli su se u takvoj situaciji da moraju da se suprotstave tome, a da nemaju mehanizam da se suprotstave tome. I tako su izašli sa tom nekom pričom da će oni da povuku podršku ovoj vladi, međutim, ona ne zavisi od njih. Znači, za njihovu žalost, ona ne zavisi od njih, jer u parlamentu potrebno je 41 glas koji bi izglasao nepoverenje, a oni to ne mogu uraditi bez Demokratskog fronta ili bez demokrata. U ovom trenutku vidimo da te političke opcije nijesu raspoložene, ili može se reći gospoda iz demokrata još uvijek se nijesu konkretno oglasila, ali koliko bi se reklo ovako iz javnosti da niko nije raspoložen sa Demokratskom partijom socijalista da se opredjeli za taj vid. Međutim, sad, kao što se vidi, da li će Demokratska partija socijalista uopšte to predložiti na sjednici Skupštine, mislim da neće, jer prosto vide da oni nemaju tu mogućnost da to urade. Ono što sada gospodin Đukanović pokušava da kaže da će se praviti neki tehnička neka saradnja kako bi se ova vlada delegitimisala, ne vidimo koji su to mehanizmi, koji su to načini. To je neka želja da se predstavi kako će oni nešto da urade, međutim, nemaju nikakvu mogućnost. Evo, upravo da nastavim onda vezano za ove sudske grane koje su jako bitne. Vidjet ćemo šta će se dešavati ako se skrati eventualno mandat parlamentu. Gospođo Pantović, šef evropske diplomatije Josep Borelj u intervju za Vijesti kaže da izbor sudija i tužilaca nedovoljan za napredak i da je pristupanje Evropskoj uniji proces koji je zasnovan na zaslugama. Pa koje su do sada to sve zasluge koje je ostvarila Crna Gora i da li očekujete da će parlament doći do usaglašavanja do ovih broja 49-54, do dvotrećinske i tropetinske većine za izglasavanje sudskih organa vlasti? Ja ne bih da budem mračna ovog jutra, ali ja ne vidim ništa po čemu smo mi zaslužili bilo kakvu pohvalu ili poen. Ono što meni negdje najviše smeta jesu ta odugovlačenja, pa ta prepucavanja, pa dok vi izračunate što će vam bolje pasti, da li da prije izglasate ili kasnije, dok se oni dogovore, ovamo sistem trpi, jel? I mi ne znamo zašto oni to rade. Ako stvarno mislimo da idemo u Evropsku uniju, eto, čula sam u najavi, rekli ste kao da je predsjednik ili neko rekao kako je Crna Gora sad usporila na svom putu ka Evropskoj uniji. Pa ko nas je vodio ka Evropskoj uniji do sada? Imamo najduži proces pregovaranja 10 godina. Ko nas je vodio? Nismo mi prekjuče otvorili procese ili 30. augusta kada su oni izgubili izbore. Mi nemamo uopšte jasnu strategiju kako idemo ka Evropskoj uniji. I sve dosadašnje razgovore koje sam vodila sa ljudima, mi uopšte nemamo strategiju. Čak i kad imamo strategiju, ne pratimo je. Znači, evo sad, nemamo osnovnu strategiju za razvoj poljoprivrede koja je istekla prije 2 godine. Dakle, nije prije 2 mjeseca, nego prije 2 godine. Uopšte nemamo strategiju razvoja, a tako kao da idemo glavom u maglu bez plana. Da li nekako i previše pratimo sve ono što nam se govori sa Zapada? Evo vidimo još jedna izjava Borelja, to jeste da Crna Gora i Evropska unija zajedno rade na smanjenju energetske zavisnosti od Rusije. Manje zavisnosti znači i manje novca za ratni budžet Kremlja. Ipak, pratio sam prethodnih dana situaciju u regionu i vidio sam da u Hrvatskom saboru, to je parlament tamo, je bilo dosta rasprave upravo vezano za te sankcije koje je Hrvatska uvela Rusiji, jer efekte od tih sankcija se u suštini održavaju samo na zemlje Evropske unije. Tamo prijeti zaista teška energetska kriza, građani su nekako zabrinuti. Da li mislite da Evropu zaista čeka možda nikad teža kriza u posljednjih 50-60 godina? I da li smo mi poranili sa svim ovim? Vidjeli smo juče i da je sezona loša, da su ugostitelji nezadovoljni. Da vam kažem nešto. Kada vi bazirate svoju ekonomiju na prognozama, odnosno će li biti turista ili će li biti kiše, da li ćemo mi imati struje, vi onda stvarno nemate čemu da se nadate bez da eto svi naučimo kišni ples i da se molimo da kiša pada, imamo struje, pa da smo energetski
nezavisni. Što se energije tiče, meni je interesantno kako u Crnoj Gori to kontradiktorno. Dakle, jedan dan imate da Elektroprivreda objavi kako nema kiše i kako će biti smanjenje struje i ono restrikcija. A onda imate drugi dan, izlaze podaci da mi imamo viška struje, da mi izvozimo struju i da mi od nje zarađujemo. Ja bih stvarno voljela da jedan dan otkrijemo koja je prava priča tu. Što se tiče generalne krize, mislim da je Balkan i Crna Gora nekako navikao da posluje u krizi i da smo na tom polju eksperti jer i dalje opstajemo. I da stvarno, ako se sada posvetimo toj razvoju strategije poljoprivrede, dakle da proizvodimo, makar za sobstvene potrebe i da u taj proces uključimo mlade ljude koji zaista mogu svojim idejama i svojim novim saznanjima da doprinesu tom razvoju i da koliko toliko budemo neki pufer pa da se odupremo toj krizi. Hvala vam, gospođa Pantović. Gospodine Goranoviću, evo vidimo, danas Pobjeda donosi intervju sa piscem i dobitnikom 13. julske nagrade Andrejem Nikolidisom, koji izjavio u današnjoj Crnoj Gori sa moralnost promoviše u vrhunsku društvenu vrijednost. To me potaklo baš da vas pitam koliko su danas 13. julske nagrade obesmišljene, da li dodjela 13. julskih nagrada ima neke veze sa naučnim i kulturnim dostignućima ili isključivo sa politikom i koliko uopšte gospodin Nikolidis ima pravo da drži moralne pridike s obzirom na brojne sporne izjave u svojim tekstovima. Da li smatrate da je pravedno to što mnogi srpski pisci, naučnici nikada nisu dobili šansu da budu istaknuti stvaraoci, dok nekim drugima se daju i penzije, i nagrade, i brojne privilegije? Od čega to zavisi? Mislim da je porazno da Crna Gora daje 13. julsku nagradu gospodinu Nikolidisu. To je čovjek koji mislim da ne zaslužuje apsolutno tu nagradu, posebno sa njegovim stavovima u javnosti i onako kako se on odnosi prema može se reći većinskom dijelu građana Crne Gore, taj čovjek toliko ima ispada u javnosti da prosto je nevjerovatno da se njemu daje 13. julska nagrada i to je najbolji pokazatelj da se ta nagrada i da se taj žiri, a znamo da se taj žiri sastavlja politički i da onda nakon toga možemo očekivati, kada vidimo sastav žirija, možemo očekivati ko će te nagrade dobije. Nažalost, evo, imali smo priliku da vidimo da taj žiri se prije par mjeseci je nanovo promijenjen sastav žirija i automatski smo dobili neke dobitnike nagrada koje su naklonjeni toj nekoj politici koja je većinska u žiriju. Nažalost, mislim da je to apsolutno obesmišljeno. Obesmišljeno, kao što ste rekli, da toliko znamo velikih kulturnih stvaralaca i književnika koji se može se reći da su srpske nacionalnosti, a stvarno su dali veliki značaj u razvoju Crne Gore i u predstavljanju Crne Gore u regionu, u Evropi. Nažalost, oni nikad nisu bili u prilici da budu u konkurenciji za 13. julsku nagradu, kamoli da je dobiju. Nadam se da ćemo u nekom momentu prevazići te stvari, da se te stvari rešavaju na politički način i da će konačno oni ljudi koji su zaslužili i koji su, može se reći, pravi nosioci te neke ideje 13. julske, da će konačno oni biti u prilici da dobiju tu nagradu i da onako urade pravu stvar i da Crna Gora konačno i poštuje i taj datum i da poštuje sve kulturne stvaralce u Crnoj Gori. Crna Gora danas svečano otvara autoput koji smo počeli da gradimo 2019. godine. Rok za otvaranje autoputa istekao je još 2020. godine i mi smo zbog njega uzeli onaj čuveni kredit koji smo zadužili i naše unuke i generacije koje se još nisu rodile. Pa jeste. To je... Kako vi posmatrate cijelu tu situaciju? Pa jeste, to je, taj autoput je možda prepoznati po tome što je to, ja mislim, najskuplji put u Evropi, autoput koji je pravljen u Evropi, mislim, po kilometru. Dionica. Dionica, tako je. Znači. Najskuplja. Znamo šta je sve pratilo izgradnju tog autoputa i kako su zaboravljane neke petlje koje koštaju po 30-40 miliona eura. A šta je to 30 miliona? To kao da se radi, to je jedna Njemačka, vjerovatno da je u jednoj Njemačkoj
bi neki ljudi morali da snose odgovornost za to, a to je prosto nedopustivo, kod nas toga nema. Vidimo da je to, da je kasnilo čitave dvije godine i više izgradnje autoputa, da ni za to naravno niko ne odgovara, iako je potpisan sporazum i znalo se kad treba da se realizacija projekta završi. Evo sad tek završavamo taj autoput koji naravno je samo jedna dionica i koji je ono put što su ga nazvali iz nigdje u nigdje. Tako da bez nastavka toga autoputa neće suštinski dati doprinos onome što bi trebalo, to je povezivanje. Tako je povezanosti između Crne Gore i sjevera i Srbije kako bi taj sjeverni kraj konačno ušao u, što se tiče, u ekonomsku povezanost sa ostatkom Crne Gore. Interesantno također da autoput još nije dobio ime. Bilo je nekih predloga, ali nisu usaglašeni. Šta mislite o tome? Pa iskreno mislim da je to tema koja je smiješna, koja ne bi trebalo javnost da se bavi, i to bi trebali, jeli, ako je već to nekome od značaja, da daju neko ime koje naravno neće se povezivati, niti će dijeliti građan ili javnost koja se time zanima, ali mislim da je to bespotrebno da se javnost bavi sa tim stvarima. Evo, hvala vam. Gospođo Pantović, evo da i razgovaramo mi malo o ovom autoputu koji su mnogi upravo ovako nazivali iz nigde u nigdje. Da li ipak ova dionica, evo, bez obzira na sve koliko se kasnilo i vidimo da su brojne kontroverze bile oko izgradnje i malverzacije, možda šansa da Crna Gora zaista napokon krene da radi svoje puteve, da bolje povezuje prije svega svoje krajeve, a onda da se upravo širi i ka drugim zemljama regiona, tako da se povezuje i sa zapadnom Evropom? Naravno da je šansa. Mislim da je besmisleno reći da je to, da autoput ne valja, da nam ne treba ili nešto slično. I da zaista sada više toliko godina pričamo o tome autoput, malverzacija, toliko nas je koštao, jeste, ok, idemo dalje. Neka ovo bude lekcija da se to nama više ne ponovi. Neka da iskoristimo od toga što imamo najviše i da zaista ovaj autoput bude ono presedan i da se ovako više ne radi. I da stvarno u procesu odmah ljudi odgovaraju. Ne samo ljudi koji su pravili taj deal, koji su tražili kredit, koji su se tu ugrađivali, nego i kompanija strana koja je ušla u Crnu Goru, koja je u velikoj mjeri devastirala rijeku Taru, koja se ponašala prema našoj imovini, prema onome što je nama ostavljeno na čuvanje. Ponašali su se kao prema bilo kom građevinskom zemljištu i bilo kakvom placu, ne znam, negdje u nekoj pustoši. To je suza Evrope, to je najčistija rijeka u Evropi, s jednim od najdivnijih kanjona, ne samo u Evropi, nego na svijetu. Moramo da vodimo računa o našim bogatstvima, jer to je nešto što mi imamo da ponudimo i Evropi, i svijetu, i turistima, i našim građanima. Ne može bilo ko da dođe i da se pita sa našim kao da je njihovo. Također je devastirani put do Veruše koji je zaista u lošem stanju i bilo je priča da će se i on renovirati prije otvaranja autoputa, da će se sve to sanirati, međutim od toga ništa. Evo vidimo i da Kolašin nespreman dočekuje otvaranje autoputa. Uprava za saobraćaj nedavno raspisala tender za rekonstrukciju regionalnog puta do Mateševa u dužini od 9 km. Međutim, tenderom nije obuhvaćena ulica Donji Pažanj koja se spaja sa ovim putem i gradi opštinu. Evo, da li ove opet stvari trebaju sada da nas brinu? Vidimo da autoput napokon završen, odnosno ova dionica, ali regionalni putevi, okolni putevi koji spajaju u katastrofalnom stanju. Zahtjeva je mnogo investicija. Da, ja se nadam da smo mi konačno, posle ove dvije godine ovog totalnog tumbanja politike i moći, da smo shvatili da ne možemo da pustimo nekoga, bavite se vi vašim poslom, radite vi za što ste plaćeni, nego da svi moramo da budemo ono budno aktivni, moramo da pratimo, moramo da pišemo žalbe, da tražimo. Dakle, svako od nas, na svakom od nas građana Crne Gore, spala je obaveza na nas i treba da bude tako, moramo budno da ih pratimo, da im objasnimo da smo tu i da nas interesuje šta rade sa našim novcem, ne samo sa našim novcem, nego sa našim životima. Jer ovdje su naši životi, kvalitet našeg života, da ne budem previše dramatična. Dakle, radi se o nama,
moramo da ispratimo sve procese, da se upravo ne bi zaboravljale ulice ili trotoari ili, ne znam, prolazi za životinje i slične stvari. Jasno, gospodine Goranoviću, evo, interesantno, sve se dešava na 13. jul, otvara se put, a otvara se i žičara. Malo ipak previše događaja da bi bili baš slučajni, ali dobro. Važno je da se pokreću nove stvari i napokon, nakon 10 godina, pa možda i više priče o žičari, postavlja se kamen temeljac u izgradnju buduće žičare koja treba da spoji Boku i Lovćen. Koliko je zaista taj projekat važan za turizam, za, da kažem, to skraćenje puta između središnjeg i primorskog regiona? Vjerujete li da ćemo uspjeti ovu investiciju da realizujemo? To je tradicionalno otvaranje, početak radova izgradnje žičare, jer znamo koliko se već godina i koliko se navrata to taj projekat već planirao i koliko je bilo najave da će početi ti radovi, ali nikako da počnu. Naravno, evo, ne sumnjam ovoga puta da će oni stvarno početi i da će se, naravno, uspješno završiti. Naravno, neki je rok, mislim, relativno kratan kada bi trebalo to da se završi. I svakako to je jedan projekat, jedan prelijep projekat koji ima veliki značaj za turizam u Crnoj Gori, posebno da poveže tako značajan nacionalni park sa Kotorom, koji baš ima značaj, jer znamo koliko su one serpentine i koliko je onaj put koji ide nekako dugačak i koliko je to turistima uvijek bilo problematično da će tako imati taj neki prelijepi predio iznad Boke. Mislim da to rijetko koja zemlja ima tako nešto i da se na tom predjelu instalira žičara, to će imati velikog značaja i mislim da će to biti jedan hit, turistički hit, posebno za ponudu Crne Gore. Eto, nadamo se da će to biti samo još jedan od povoda da se ubrzaju investicije, nekako da krene da se radi. Evo, nemamo još puno vremena, još možda minut, dva, ali evo, da zaključimo. U beogradskoj politici jedan od naslova da u Srbiji u srednjim školama gotovo 12.000 mjesta više nego budućih prvaka. Rekao bih da situacija nije ništa drugačija u Crnoj Gori. Evo vidimo, dok su škole na sjeveru prazne, odnosno sve manje i manje đaka ima, Podgorica ima problem što nema dovoljno školskih ustanova i juče je bila najava da će upravo od septembra u osnovnoj školi Oktuih se raditi u 5 smjena. Pa kako komentarišete ovaj upravo segment prosvete u Crnoj Gori, briga o mladima? Baš sam se šokirala sa ovim podatkom da će raditi u 5 smjena. Da. Ono što je interesantno jeste da vi imate dva negativna trenda u Crnoj Gori. A to je, za zadnjih 20, u periodu od 25 godina Crnu Goru je napustilo 140.000 ljudi. Koliko je tih ljudi onda osnovalo svoje porodice, imalo djecu, a ne u Crnoj Gori. A onda imate drugi negativan trend, to je da se iz gradova oko Podgorice, dakle sjever i čak i jug, sele u Podgoricu. Toliko da je Podgorica, ja mislim da je sad narasla na nekih 250.000 ljudi. Dakle, skoro polovina stanovništva živi u Podgorici. Zato što ljudi idu trbuhom za kruhom i normalno će doći u Podgoricu gdje ima posla i gdje mogu i da se zaposle i da to dijete obuku i spreme za školu. Na sjeveru imamo prazne zgrade koje zjape, da li bile to stare osnovne škole, da neki plan i neku viziju imamo, ne bi se suočavali sa ovim. Ono što sad moramo jeste da izađemo na kraj ove godine sa ovim problemima i da u narednoj godini imamo od mladih ljudi koji su zaista sada krenuli da rade neke sjajne stvari i da se bave obrazovanjem i ekonomijom, koje ćete rezultate vidjeti u septembru. I mislim da će mladi ove godine, pošto je ovo i Evropska godina mladih, pokazati da imaju srce u Crnoj Gori, da žele ovdje da ostanu, da žele ovdje da stvaraju i da mogu da doprinesu razvoju Crne Gore. Hvala vam, gospođo Pantović. Mi smo se inače tom temom i bavili. U temi jutra nas ćemo se opet baviti. Zaista je goruća tema nedostatak kapaciteta u sistemu obrazovanja. Hvala i vama, gospodine Goranoviću, što ste bili naš gost. Hvala vam puno. A vama savjetujemo da ostanete uz naš program. Slijede vijesti jutra, pa onda naša tema jutra.